Dobar dan svima i dobrodošli u virtualni kabinet nastave hrvatskog jezika. Moje ime je Marta, profesorica sam hrvatskog jezika u gimnaziji, a danas ću vam nešto više reći o Antonu Gustavu Matošu. Za početak reći ću vam nešto više o njegovom životu, a nakon toga preći ćemo na neke njegove novele, pa ćemo posebnu pozornost u stvari obratiti na Kamao i cvijet s raskrša. Ispred mene nalaze se bilješke, tako da znate što se događa kada pogledam dolje. Što se samog Matoša tiče, u stvari, pročitat ću vam njegov životopis. Mislim da nema smisla da vam to pričam kada jednostavno imamo dobar tekst. Dakle, za sam početak, dakle, Anton Gustav Matoš bio je hrvatski modernistički pisac. Rodio se 13. lipnja 1873. godine u Tovarniku. Otac August bio je učitelj, a majka Marija rodom je iz Našica. 1875. godine Anton Gustav Matoš seli s obitelji u Zagreb. Matoš za sebe u stvari kaže da je on bio bunjevac podrijetlom, srijemac rodom, a Zagrepčanin odgojen. Od godina 1880. do 1891. Matoš se školuje u Zagrebu. Nakon pučke škole upisuje Gornjogradsku gimnaziju, a usto uči francuski jezik. Kao 14-godišnjak počinje učiti svirati violončelo, a prema Matoševim riječima roditelji su se jako trudili oko njegova obrazovanja, ali on u stvari nije bio dobar učenik jer mu je bilo draže biti zagrebački fakin nego u stvari učiti. U prilog tomu govori podatak da je u 7. razredu gimnazije imao negativne ocjene te u stvari nije završio gimnaziju. Matoševa je majka u svojim sjećanjima navela da je i kao učenik bio u stvari iznimno talentiran, što dokazuje činjenicom da je jednom kandidatu napisao radnju za profesorski ispit. Godine 1891. roditelji ga šalju kao vojnog pitomca na studij veterine u Beč, ali Matoš opet ne uči i dan u stvari provodi u umjetničkim krugovima, te tako u stvari na kraju gubi stipendiju i vraća se u Zagreb. Godine 1893. Matoš je u Novačem, dakle imao je vojnu službu u Kutjevu, no nakon 8 mjeseci vraća se u Zagreb i dezertira i bježi u Srbiju. Uhvaćen je kao vojni bjegunac i zatvoren u Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu, i odatle to čak uspjeva pobjeći. Dakle, sljedećih 15 godina Matoš je vojni bjegunac i nije se smio vratiti u Zagreb zbog toga. Od 1894. do 1909. Matoš boravi u Beogradu, Parizu i Ženevi, a neko vrijeme čak putuje i po Italiji. Živi bojemskim životom, bez stalnih prihoda, a uzdržava se uglavnom objavljivanjem članaka, feljtona i kritičkih tekstova u novinama, te u stvari tim honorarima od objavljenih književnih tekstova, pomoću tih honorara on preživljava. U tom je razdoblju nekoliko puta boravio u Hrvatskoj, ali tajno, dakle nisu smjeli znati da je on uopće ovdje. Od 1909. do 1914. godine Matošu nakon amnestije vojnih bjegunaca dopušta se povratak u Zagreb. Budući da je u hrvatskoj javnosti i ranije bio prisutan novinskim i književnim tekstovima, te da je zahvaljujući u stvari tom boravku u Parizu, u zagrebačku sredinu donio modernizam. Matoš je postao u tom trenutku središtem kulturnog kruga mladih modernista, uglavnom studenata koji su ga cijenili i smatrali učiteljem. Jedan od njih bio je i Tin Ujević. Dakle, nakon nekog vremena Matoš polaže ispite za učitelja, ali nije dobio posao. Vlasti su formalno u stvari otezale postupak, a pravi razlog vjerojatno je bila ta Matoševa buntovnička priroda i otvoreno zalaganje za pravaške ideje. S
17. ožujka 1914. godine Anton Gustav Matoš umire u Zagrebu i ta godina, dakle godina njegove smrti 1914. simbolično označava kraj jednog književnog razdoblja, točnije Hrvatske moderne. Dakle, što se Antona Gustava Matoša tiče, on je objavljivao u različitim novinama, bio je prisutan na javnoj sceni 20 godina. Kao novinar pisao je članke, feljtone, kritike, osvrte, a kao književnik različite novele, pjesme, putopise i eseje. U književnosti se u stvari javio kao 19-godišnjak. I to novelom koja se zvala Moć savjesti, izdana je 1892. godine. Ova novela, dakle Moć savjesti, smatra se početkom cijelog novog književnog razdoblja u hrvatskoj književnosti, točnije te hrvatske moderne koja završava njegovom smrću. Dakle, te godine kada završava Hrvatska moderna, dakle godina Matoševe smrti, 1914. ujedno i godina u kojoj započinje Prvi svjetski rat i to je kraj Hrvatske moderne jer tu ideju o ljepoti o kojoj se pisalo u razdoblju Hrvatske moderne u stvari zamjenjuju avangardni pravci koji ruše tradiciju i za novu stvarnost traže drukčiju umjetnost. Dakle, Anton Gustav Matoš započeo svoj književni rad kao novelist, putopisac i esejist, a kasnije je počeo objavljivati i poeziju. Iako je počeo objavljivati relativno kasno, dakle 1906. godine, danas ga smatramo najboljim novelistom i pjesnikom Hrvatske moderne. Eto, toliko o uvodu u samoga Matoša. Sljedeće što vam snimam su naše novele Cvijet se raskrša i Kama. Ovo je bio kanal Hrvatski u zemlji čudesa. Moje ime Marta Narančić, magistra sam edukacije hrvatskog jezika i književnosti. Nemojte mi se zaboraviti pretplatiti na kanal. I ne zaboravite, u svakom videu ispod u opisu nalazi vam se kratak uručak onoga najvažnijeg o samome videu. Toliko od mene. Svima želim ugodan dan. Hakuna matata, čao i bok.